u opštoj bolnici u Leskovcu rezerve krvi u službi za transfuziju na niskom nivou. Ministarstvo privrede raspisalo javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava poslodavcima uključenim u dualno obrazovanje. 20-godišnji mladić preminuo u Niškom kliničkom centru od posledica povreda zadobijenih u saobraćajnoj nesreći u Donjoj Jajini. Poštovani gledalci, počinje Panorama televizije Leskovac i ja sam Jovana Siljković. U opštoj bolnici u Leskovcu rezerve krvi u službi za transfuziju su na niskom nivou. Prema rečima nadležnih, ovo je posledica stanja u Zavodu za transfuziju krvi u Nišu. Ipak, kako će akcija dobrovoljnog davanja krvi biti organizovana u prostorijama Crvenog krsta u Leskovcu u četvrtak 22. avgusta, upućen je apel svim davaocima i ljudima dobre volje da se odazovu. Nije neobično da se u letnjem periodu dese nestašice krvi, međutim trenutno stanje je takvo da nedostaju sve krvne grupe. U službi za transfuziju krvi u Leskovcu smatraju da su ekstremno visoke temperature u ovom periodu uticale na smanjenje rezervi. Velika je potrošnja i veliki su zahtevi. Mnogo je patologije koja zahteva transfuziološko zbrinjavanje. Svedoci smo da ima dosta i saobraćajki koje su takođe bile teške, to su ljudi povređeni koji su hitno morali više jedinica krvi da prime. Onda krvareća stanja i onkološki pacijenti koji zahtevaju obavezno transfuziju kako bi mogli da nastave sa terapijom. Tako da su veliki zahtevi. O tome ko može da se odazove dobrovoljnom davanju krvi, naša sagovornica ističe. Od 18. do 65. godine starosti i čije zdravstveno stanje dozvoljava da budu dobrovoljni davaoci krvi, s tim da i ukoliko imaju određenu hroničnu terapiju, mogu da ponude krv, pa će onda doktor koji ih pregledava u toku akcije da vidi da li mogu da budu i oni dobrovoljni davaoci krvi. Iz službe za transfuziju krvi opšte bolnice u Leskovcu upućen je apel građanima da se odazovu u akciji dobrovoljnog davanja dragocene tečnosti. Apelujem na sve ljude dobre volje, humane ljude da se odazovu u akciji dobrovoljnog davalaštva u prostorijama Crvenog krsta u četvrtak 22. avgusta ove godine kako bi omasovili akciju i kako bi svim ljudima koji zahtevaju transfuziju, čije stanje zahteva transfuziju, pomogli. Da podsjetimo, u četvrtak od 9 do 15 sati ekipe Niškog zavoda za transfuziju prikupljaće krv u prostorijama Crvenog krsta u Leskovcu. Ministarstvo privrede raspisalo je javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava poslodavcima uključenim u dualno obrazovanje, koji obučavaju učenike završnih godina u školskoj 2024-2025. Godini na dualnim obrazovanim profilima. Ovaj javni poziv otvoren je do 12. septembra. Na konkurs za dodelu bespovratnih sredstava mogu da se prijave poslodavci koji imaju potvrdu o ispunjenosti uslova za učenje kroz rad, kao i zaključen ugovor o dualnom obrazovanju i koji u predstojećoj školskoj godini obučavaju učenike završnih godina na dualnim obrazovnim profilima. Bespovratna sredstva se dobijaju srazmerno broju učenika sa kojima poslodavac ima zaključen ugovor o učenju kroz rad, s tim što ta sredstva po učeniku ne mogu biti manje od 17.000 dinara. Jedan javni poziv je otvorilo Ministarstvo privrede i poziv se odnosi na subvencionisanje dela nadoknade koje poslodavci plaćaju učenicima na učenju kroz rad. Inače, ovaj javni poziv se odnosi na učenike koji su završnog razreda, znači učenici su trećeg i četvrtog razreda srednje škole i pravo na konkurisanje imaju privrednici koji su klasifikovani kao mikro, mala i srednja preduzeća po zakonu o računovodstvu. Ovaj javni poziv raspisan je u okviru programa podrške jačanju kapaciteta poslodavaca uključenih u dualno obrazovanje u 2024. godini, koji je utvrđen uredbom Vlade Republike Srbije. Za realizaciju programa opredeljena su bespovratna sredstva u iznosu od 50 miliona dinara.
poslodavci mogu da konkurišu ili za subvencionisanje dela naknade koji plaćaju učenicima ili za subvencionisanje instruktora u dualnom obrazovanju, jer svaka kompanija je u obavezi da ima lice zaposleno u toj kompaniji koje je zaduženo za rad sa učenicima. Detalji o javnom pozivu i pratećoj dokumentaciji nalaze se na internet stranicama Ministarstva privrede, Kancelarije za dualno obrazovanje i Nacionalni okvir kvalifikacija, kao i na portalu preduzetništva. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu uhapsili su Ađe, rođenog 2001. godine iz ovog grada, zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo teška dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja, navodi se u saopštenju za javnost Policijske uprave Leskovac. On se sumnjiči da je 17. avgusta u okolini Leskovca, upravljajući automobilom, udario 20-godišnjeg pešaka koji je narednog dana preminuo u kliničkom centru u Nišu. Osumnjičenom je po ovlašćenju osnovnog javnog tužilaštva u Leskovcu privedeno zadržavanje do 48 sati i on je uz krivičnu prijavu priveden tužiocu. Kako se navodi u saopštenju ovog tužilaštva, osumnjičeni je danas pred javnim tužiocem izneo svoju odbranu u prisustvu branioca, nakon čega je javni tužilac stavio predlog da mu se odredi pritvor. Pritvor je i određen u trajanju do 30 dana, zbog postojanja okolnosti da bi ostankom na slobodi mogao uticati na nesaslušane svedoke. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu uhapsili su MR, rođenog 1984. godine iz ovog grada, zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo teška dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja, navodi se u još jednom saopštenju za javnost Policijske uprave Leskovac. On se sumnjiči da je 17. augusta u večernjim satima u blizini izletišta Partizanska česma udario 54-godišnjeg vozača bicikla. Vozač bicikla je preminuo na licu mesta. Osumnjičenom je po ovlašćenju osnovnog javnog tužilaštva u Leskovcu određeno zadržavanje do 48 sati i on je uz krivičnu prijavu priveden tužiocu. Jedan od glavnih uzroka saobraćajnih nezgoda na putevima Srbije tokom letnjih meseci koje za posledicu imaju teške telesne povrede ili smrtni ishod jeste umor. Ističu u Agenciji za bezbednost saobraćaja povodom kampanje Vozi odmoran koja se sprovodi do 10. septembra. Tokom letnjih meseci u Srbiji strada oko 40 lica, dok oko 1600 zadobije povrede u saobraćajnim nezgodama. Samo u julu-avgustu u 2023. godini poginulo je 76 i povređeno 3832 lica, od kojih je 720 lica zadobilo teške telesne povrede. Pre polaska na putovanje potrebno je da se pripremimo. Šta to znači? Da pripremimo svoje vozilo. Jedino ispravno vozilo je bezbedno vozilo, zatim da planiramo rutu i da pripremimo sebe. Šta to znači? Znači da na put krećemo isključivo zdravi, naspavani i odmorni. Vozači koji kreću na duži put, prvo, mora da krenu odmorni. Drugo, ne smiju ni da se prejedu, ni da budu gladni. Kad su gladni, nervozni su, kad su prejedeni, onda sporije reaguju. Znači, dobro planiraju put i da planiraju kad će da stignu tamo gde hoće. Cilj ove kampanje je da se podigne svest vozača motora i automobila o tome koliko umor može biti opasan. Nadležni u Agenciji za bezbednost saobraćaja dodaju da se svakoga dana u letnjim mesecima dogodi i do 100 saobraćajnih nezgoda. Ono što podrazumeva kampanja jesu preventivne aktivnosti kako bi podigli svest o tome kako da se ponašamo da broj saobraćajnih nezgoda bude što manji. Jedini lek za umor je san. Sa druge strane, muzika, otvaranje prozora, kafa i energetski napici ne uklanjaju umor, već stvaraju zabludu vozaču i daju lažan osjećaj da je prevazišao krizu. Prvo, mnogo se više vozi leti nego zimi. Drugo, mnogo su duža putovanja, a loši su uslovi vožnje jer je temperatura previsoka. Vozači voze nervozno i zbog toga dolazi do grešaka, pri čemu kad dodamo svemu tome i povećane brzine. Kampanju Vozi odmoran pokrenula je Agencija za bezbednost saobraćaja zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i ostalim društveno odgovornim partnerima.
U nastavku panorame saznaćete koji festival je proteklog vikenda održan u Lebanu i kakvo vreme meteorolozi najavljuju za naredne dane. Iz budžeta grada Leskovca danas je isplaćena suma u iznosu 141.844.209 dinara na ime zarada zaposlenima u gradskoj upravi grada Leskovca, gradskom pravobranilaštvu, Centru za stručno savršavanje u obrazovanju, Turističkoj organizaciji Leskovac, Sportsko-rekreativnom centru Dubočica, svim ustanovama kulture na teritoriji grada, Centru za socijalni rad i predškolskoj ustanovi Vukica Mitrović, saopštavaju iz kabineta gradonačelnika. Grad Leskovac redovno do 20. u mesecu vrši isplatu zarade zaposlenima. 12. po redu Međunarodni festival folklora u ritmu Jablaničkog srca održan je proteklog vikenda u Lebanu. Učešće su, pored domaćih, uzeli i ansambli iz Bugarske, Severne Makedonije, Moldavije, Rumunije i Republike Srpske, koji su svojim umjetničkim izrazom, autentičnim igrama i narodnom nošnjom promovisali različite kulture. Za njihove predstavnike priređen je prijem u novoizgrađenom centru za posetioce Caričin grad. Ovo je treća godina kako on ima i takmičarski karakter i mi se izuzetno ponosimo njime. Dakle, on je stvarno jedan od naših najboljih, kako da kažem, reprezenta naše opštine, naravno uz manifestaciju Paradise Fest, po kojoj smo, dakle, poznati po proizvodnji Paradajsa, a kao što je rekla direktorka, dakle, u objektu u kome se sada nalazimo, a koji je izgrađen u rekordnom roku, dakle, za manje od 9 meseci, i to je, dakle, lokalitet Caričin grad, koji je konačno počeo da dobija na svom značaju. I nadležni u Domu kulture Radan izrazili su zadovoljstvo što se prvi put deo ove manifestacije organizuje nadomak arheološkog lokaliteta Caričin grad, zahvaljujući novoizgrađenom objektu. To je naše novo zdanje, novi objekat. Prošle godine u ovo vreme kad je bio festival, ovde je prosto bila jedna livada, a evo za nepunu godinu šta se uradilo i koliko se uradilo uz pomoć Vlade Republike Srbije, uz pomoć predsjednika Aleksandra Vučića, kabineta gospođe Ane Brnabić, Leban je dobilo jedno ovako lepo zdanje. Festival u ritmu Jablaničkog srca je organizovao Dom kulture Radan u Lebanu u saradnji sa Kulturno-umetničkim društvom Jablaničko kolo pod pokroviteljstvom lokalne samouprave. Kamerni orkestar Amoroso uspešno je priveo kraju prvi, odnosno prolećni deo koncertne sezone, nastupujući pored Leskovca i u drugim gradovima van Srbije. Ova koncertna turneja deo je projekta Klasika u fokusu 2024, koji je finansijski podržao grad Leskovac. Nastupujući u maju mesecu u Bijeljini, Kamerni orkestar Amoroso započeo je 23. koncertnu sezonu. Nakon toga usledio je i tradicionalni koncert u Leskovcu pod nazivom Amoroso i mladi talenti. Članovi orkestra, pored ostalog, bili su učesnici i Classic International Festa u Strumici na kojem su predstavljali Srbiju. Isto neočekivano, bilo je nekako ovakvo vreme. Možda smo zaboravili, već junu je bilo jako toplo, negde 9. i 10. juni je bilo je pretoplo, ja stvarno nisam mislila da će da bude uopšte publike na tom koncertu, bilo je prepuno i mi smo stvarno pozdravljeni na jedan fantastičan način, kako su napisali za dame iz Leskovca, dugotrajan aplauz, stvarno aplauz koji je dugo trajao, i nadam se da ćemo ponovo dobiti poziv da nastupimo na tom festivalu, jer znate kako je u Makedoniji, oni nas stvarno su topli ljudi i divno gostoprimstvo, i mislim da smo i mi se onako pokazali na najbolji mogući način. Nastava koncertne sezone počeće tokom jeseni, kada će ovaj orkestar nastupiti na 16. po redu Ledamosu, a nakon toga usledit će i koncert pod nazivom Muzika Dirki Žice, koji će također biti održan u Leskovcu. To će biti koncert klavirske muzike, tri pijanista će da budu naši gosti, izveće se klavirski koncerti Baha, Mozarta i Chopina, Vuk Božilović, Ksenija Božilović i Jovana Nikolić bit će naši gosti. Pokušat ćemo ponovo da zamolimo Stevana Spalevića, dirigenta i pijanista iz Niša, da bude i tad dirigent, jer već smo imali s njim saradnju i to je bilo fantastično. Drugi deo koncertne turneje biće završen gostovanjem u Tuzli na Gitar Festu, dodaje naša sagovornica.
Rukometaši Leskovačke Dubočice 54 postigli su zapažene rezultate na internacionalnom turniru Summer Cup 2024 u Beču, koji je okupio ekipe iz Italije, Hrvatske, Švajcarske, Mađarske i Austrije. U prvoj utakmici Leskovčani su odmerili snage sa ekipom Amicitija iz Ciriha. Švajcarci su bili bolji i na kraju zasluženo slavili sa rezultatom 32-26, iako je naša ekipa vodila na poluvremenu sa 12-14. Narednog dana se ekipa Dubočice susrela sa domaćom ekipom. Na poluvremenu su Leskovčani vodili rezultatom 18-11, dok je konačni rezultat na semaforu bio 35-27. Poslednja utakmica koja je predstavljala borbu za treće mesto za protivnika Leskovačkom klubu donela je ekipu italijanskog Sasarija. U tom meču naša ekipa je već na poluvremenu imala ubedljivo vođstvo od 17-8 i na kraju zasluženo slavila sa rezultatom 31-24. U idealnoj postavi turnira našla se dvojica naših igrača, golman Miroslav Kocić i Goran Ristović, koji igra na poziciji pivotmena. Nakon povratka u Leskovac, Dubočica će odigrati još dve kontrolne utakmice pred početak prvenstva. Prva utakmica zakazana je za 24. avgust protiv ekipe Rudara iz Kostolca, dok je posljednja provera zakazana protiv ekipe makedonskog Alkaloida 29. avgusta. Početak Super rukometne lige naš klub očekuje 14. septembra. I da pogledamo kako nas vreme očekuje narednih dana. U utorak promenjivo oblačno, na severu uglavnom suvo, u ostalim krajevima nestabilno sa pljuskovima i grmljavinom koji će lokalno biti izraženiji uz kratkotrajan grad i jaki olujni vetar u zoni najjačih pljuskova. Vetar slabi i umeren na istoku Srbije, povremeno jak istočni i jugoistočni, uveče u skretanju na zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 17 do 23, a najviša od 29 do 33 stepena. Usled očekivane biometeorološke situacije, posebna opreznost se savjetuje osobama sa disajnim i srčanim problemima. Reumatski bolovi, pospanost i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se povećana koncentracija svih učesnika u saobraćaju. U sredu promenjivo oblačno i nestabilno sa pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab i umeren, u zoni fronta kratkotrajno jak severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 17 do 22, maksimalna od 29 do 30 4 stepena. I u četvrtak promenjivo oblačno, ujutru na severu, a posle podne i u brdsko-planinskim predelima centralne i južne Srbije, prestanak kiše i lokalnih pljuskova sa grmljavinom uz postepeno razvedravanje. Vetar slabi i umeren u severnim, centralnim i istočnim predelima Srbije, povremeno jak severni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 16 do 22, u najtoplijem delu dana od 29 do 33 stepena. Od petka pretežno sunčano i toplije. Sledi još jedan pregled najvažnijih vesti. U opštoj bolnici u Leskovcu rezerve krvi u službi za transfuziju na niskom nivou. Ministarstvo privrede raspisalo javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava poslodavcima uključenim u dualno obrazovanje. 20-godišnji mladić preminuo u Niškom kliničkom centru od posledica povreda zadobijenih u saobraćajnoj nesreći u Donjoj Jajini. Ove ostale vesti možete pronaći i na našem sajtu www.tvl.rs. Poštovani gledalci, panorama je završena. Ostanite i dalje uz naš program. Svako dobro!